A u Srbiji su danas održani izbori za nacionalne savete, 23 nacionalne manjine, 19 manjina je biralo svoje predstavnike na neposrednim, a za 4 na elektorskim izborima. Goranci su prvi put dobili nacionalno veće, a za predsednika je izabran Amir Kajkuš. Najinteresantnije je bilo kod izbora za novi saziv Bošnjačkog nacionalnog vijeća, jer su Bošnjaci birali između 5 lista. U Novom Pazaru je naša reporterka Katarina Radović. Katarina, kako je protekao izborni dan, da li je bilo problema i kakva je bila izlaznost? Jelena, bilo je poprilično mirno, što je dobro. Sa niskom izlaznošću kada je u pitanju Novi Pazar, naime od 60.500 upisanih Bošnjaka u poseban birački spisak, do 19 sati taj procenat izlaznosti bio oko 35%, što je mnogo manje u odnosu na prošlogodišnje, odnosno na prošle izbore za Bošnjačko nacionalno vijeće pre 4 godine, kada je izlaznost Bošnjaka bila 52%. Bilo je sitnih nepravilnosti na izbornih mestima, njih je bilo 67 u Novom Pazaru, ali su 20 sati uglavnom sva biračka mesta i zatvorena, osim onih gde još uvek se obavlja glasanje. Mi se nalazimo ispred jednog od biračkih mesta u centru grada, koje tek je malo pre zatvoreno, tako da možemo da konstatujemo da je sve proteklo uglavnom mirno. Ko će pobediti i ko će činiti novi saziv Bošnjačkog nacionalnog vijeća, znaće se kasno večeras. Ja bih predložila da čujemo šta su nosioci lista, kojih je bilo 5, rekli danas nakon glasanja. Nadam se da i nakon 8 sati kada se zatvori u biračka mesta, da će apsolutno ići kao što je bila i kampanja, da će ovi izbori pokazati da smo mi konačno sazreli kao narod, kao Bošnjaci, i da nakon ovih izbora možemo razmišljati o nekom trajnom pomirenju. To je moj zaista jedan veliki cilj, da ćemo mi kao Bošnjaci nakon ovih izbora koliko toliko napraviti neko jedinstvo. Na prvom mjestu očekujem veliku izlaznost, jer smatram da na taj način će Bošnjaci pokazati svijest o značaju ove veoma važne institucije kao predstavničkog tijela, odnosno mehanizma u predstavljanju. Sa druge strane, ono što je jako važno jeste da izbori proteknu u fair, korektnoj atmosferi, kao što je to i sama kampanja bila. Ubeđeni smo da će svi Bošnjaci izaći, podržati kontinuitet u radu Bošnjačkog nacionalnog vijeća, da će se sve ono što je Bošnjačko nacionalno vijeće ostvarilo u proteklom periodu nastaviti sa ostvarivanjem, da će se zaokružiti identitet Bošnjaka i da će nakon ovih izbora da ćemo moći slobodno da kažemo Bošnjačko nacionalno vijeće je pobjedilo. Očekujem da konačno Bošnjačko nacionalno vijeće, koje je do sada bilo na ivici legitimiteta, samim tim i legaliteta, da dobije, dakle, ovim izborima puni legitimitet, svakako i legalitet. Očekujem savez svih ljudi koji žele, svih Bošnjaka, svih predstavnika lista, koji žele da Bošnjačko nacionalno vijeće bude Bošnjačko nacionalno vijeće, da bude savez stručnih ljudi iz 4 oblasti koje Bošnjačko nacionalno vijeće tretira. O izborima za nacionalna veća iz Novog Pazara javila se Katarina Radović. O rezultatima izbora više sutra.